Dobroveče, gledate Dnevnik. Ovo su vijesti dana. Evropska komisija usvojila mišljenje o zahtjevu Bosne i Hercegovine za članstvo u Uniji. Građani, među kojima i ministar sigurnosti BiH Dragan Mektić, zatražili ostavke čelništva VSTV-a zbog nerada i korupcije. Sabina Sarajlija imenovana za glavnu tužiteljicu kantona Sarajevo. Miran dan na Kosovu, opasne optužbe Vučića o KFOR-u. Bosna i Hercegovina će još čekati na status kandidata za Evropsku uniju. To je danas potvrdilo i mišljenje Evropske komisije o zahtjevu BiH za članstvo. Brojne reforme na koje smo se obavezali, a prije svega formiranje vlasti, ključni su uslovi da se pokrenemo ka statusu kandidata. Mišljenje o aplikaciji Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji je usvojeno. Ipak ono, kako je istaknuto, identifikuje 14 ključnih prioriteta koje će Bosna i Hercegovina morati ispuniti kako bi dobila preporuku za otvaranje pregovora. Mišljenje je ocjenjeno prekretnicom u odnosima Evropske unije i Bosne i Hercegovine, kojim se pokazuje da Evropska unija podržava našu zemlju na njenom putu ka članstvu. Međutim, jasno je podcrtano da više nema vremena za odlaganje formiranja vlasti u našoj zemlji. Zašto ovo ističem? Zato što ne možemo predložiti našim zemljama članicama da od nas traže da idemo dalje sa ovim, ako ne postoje sagovornici na vlasti. Zato pozivamo sve odgovorne političare u Bosni i Hercegovini da rade na formiranju vlade na nivou federacije, kao i na nivou države, imajući u vidu da su se izbori održali u oktobru prošle godine. A reforme čije provođenje čeka na formiranje vlasti poznate su. Komisija je navela više detaljnih prioriteta u oblastima demokratije, vladavine prava, osnovnih prava i reforme javne administracije, koje su potrebne da bi se zemlja pokrenula ka statusu kandidata i onda otvorila pregovore. U mišljenju je između ostalog navedeno da Bosna i Hercegovina mora uskladiti svoj ustavni okvir sa evropskim, unaprijediti izborni okvir i funkcionisanje pravosuđa. Prioritet su i borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Za izvjestitelja Evropskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu mišljenje je bilo pozitivno. Mislim da ovo odgovara analizi koju smo imali kada sam ja počeo prije 5 godina na pitanju Bosne i Hercegovine. Nije bila kandidat i bilo je teško doći do toga da se podnese zahtjev, ali sada imamo pozitivno mišljenje komisije o njihovoj kandidaturi. Ja se nadam da će ljudi u vijeću vidjeti šta se dešava i da će shvatiti koju važnost ovo ima za tu zemlju i priznati kandidaturu te zemlje. Sljedeći korak je razmatranje mišljenja na Evropskom parlamentu i Vijeću Evropske unije, koji će jednoglasno odlučiti o narednoj fazi Bosne i Hercegovine na evropskom putu, a prepreka bi se na tom putu mogla naći u činjenici da Bosna i Hercegovina još nema formiranu vlast. BiH vlastima mišljenje Evropske komisije uručio je specijalni predstavnik Evropske unije u BiH, Lars Gunnar Wigemark, uz poruku da Bosna i Hercegovina mora još raditi. Potvrđeno je da naša zemlja može postati članica Unije, ali samo ako se bude kretala mapom i prema kriterijima Evropske komisije. Koliko će BiH lideri ozbiljno shvatiti nove upute i reforme koje moraju biti ispunjene? Historijski je ovo dan koji znači novo poglavlje u odnosima naše zemlje sa Evropskom unijom. To je jedino oko čega su, barem deklarativno, svi u BiH saglasni. Da su stvari na terenu ipak drugačije, svjesni su i u Evropskoj zajednici. Jasno pitaju ko će pričati o reformama, vladavini prava i svim uputama koje smo dobili kada nema formirane vlasti. Mišljenje će sada biti dostavljeno svim zemljama članicama na razmatranje i taj proces će vjerovatno trajati mjesecima, ali preporuka komisije koja ide je da se ovo pitanje razmatra tek kada bude formirana vlast u BiH na svim razinama. U mišljenju je prikazano realno stanje, stava su članovi predsjedništva BiH. Uprkos brojnim problemima ne manjka optimizma. Kandidatski status može biti do kraja godine, no prvo treba riješiti problem godišnjeg nacionalnog plana kao spornog pitanja za funkcionisanje vlasti. Danas je još jedan sastanak SDA i SNSDA završen bez rezultata. Koliko sam mogao da pročitam tamo, u tom mišljenju nigdje ne piše NATO. Dakle, ono što sam ja predlagao jeste da mi formiramo savjet ministara i da savjet ministara nastavi baviti svim otvorenim pitanjima. Niko ne isključuje to pitanje saradnje s NATO, na čemu oni insistiraju, kroz donošenje plana članstva. Dakle, nam je problem plan članstva, nije problem saradnje sa NATO. Mi vlast nismo uspostavili ne zato što bošnjačka strana ne želi da se vlast uspostavi. Želimo to odmah, evo sada. Ali želimo da se poštuje i princip vladavine prava u ovoj zemlji, koji je tako podcrtan i podcrtavan u ovom mišljenju Evropske komisije kao elementarni princip na kojem funkcionira Evropska unija.
Posebno su bitna dva razloga objave mišljenja, smatra predsjedavajući Vijeća ministara BiH. Prvi jer je dokaz da je naša zemlja zaokružila dosadašnji proces na ovom putu, a drugo jer predstavlja putokaz za BiH političare. Jasno je poručuje da svi moraju ispoštovati zakone. Ne možemo mi reći želimo u Europu, ali ne priznamo međunarodne konvencije. Želimo u Europu, ne priznajemo presude međunarodnih sudova. Želimo u Europu, ali ne priznamo ni jedan zakon, evo ne priznamo zakon o odbrani. Za struku ovo je samo još jedan paradoks, otvaranje vrata za BiH, ali mimo svih kriterija. Više struki paradoks da Evropska komisija zada, da tako kažem, domaću zadaću za bosansko-hercegovačke vlasti, da od te zadaće nije ispunjeno ništa, a da se onda ipak otškrinu vrata. Dinamiku napretka na evropskom putu diktirat će sposobnost BiH lidera da implementiraju kriterije i propise Evropske unije. Ako to ne uspiju, čeka nas usporen proces integracija. Evropska komisija preporučila je otvaranje pregovora o članstvu sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Evropski komesar za proširenje Johannes Hanija na sjednici vanjsko-političkog odbora Evropskog parlamenta, predstavljajući ovogodišnji paket proširenja Evropske unije za ostale zemlje Zapadnog Balkana, naglasio da su ostvarile napredak, ali i da moraju nastaviti sa procesom reformi. Evropski komesar za proširenje Johannes Hahn predložio je Vijeću Evropske unije otvaranje pregovora o članstvu sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Obje zemlje su, kaže Hahn, napredovale u reformama. Najpozitivniji primjeri su zaista Sjeverna Makedonija i Albanija koje su prigrlile ponuđenu mogućnost da iskoriste na najbolji mogući način ono što je uspostavljeno strategijom za Zapadni Balkan. Obje zemlje su ispunile svoj dio. Sjeverna Makedonija i Albanija su ispunile svoj dio obaveza, a sada je na Evropskoj uniji da ispuni svoj dio. Nakon naše preporuke lopta je u rukama Vijeća. Predstavljajući paket proširenja Evropske unije za 2019. pred Odborom za vanjske poslove Evropskog parlamenta, Han je naveo da Srbija i Crna Gora moraju biti odlučnije i povećati napore u ključnim područjima, posebno u vladavini prava što je najvažniji preduvjet za napredak. Ukazao je i na važnost dijaloga Beograda i Prištine koji trebaju dovesti do pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa te da dvije strane trebaju izbjegavati provokacije. Kosovo se treba fokusirati na implementaciju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. I naravno, moraju ukinuti takse od 100% koje su nametnuli na uvoz iz Srbije i Bosne i Hercegovine kako bi nastavili dijalog sa Srbijom. Zemlje Zapadnog Balkana postigle su, zaključio je Han, neke značajne rezultate, ali ostaje mnogo izazova, posebno u vladavini prava. Potrebno je učiniti više na pomirenju i dobrosusjedskim odnosima, jer Unija, prema riječima Evropskog komesara, ne može i neće uvoziti neriješene sporove. Smatra da bi kao inspiracija trebao poslužiti historijski sporazum Sjeverne Makedonije i Grčke. Građani i članovi grupe Pravda za Davida, porodica Memić, ali i neki političari digli su glas protiv rada pravosudnih institucija u našoj zemlji. Zatražili su ostavke svih članova Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine zbog, kako su rekli, nerada i korupcije. Narod, pravda, ostavke. Samo su neki od uzvika koje je jednoglasno izgovaralo više stotina građana okupljenih zbog nezadovoljstva rada pravosudnih institucija. Posebno zbog nedavne afere potkivanje koja ukazuje na umiješanost predsjednika VSDS-a BiH Milana Tegeltije u koruptivnim radnjama. Katastrofa je što se tiče VSTV-a, što se tiče pravdi, sudova, tužilaštava, sve je katastrofa. Tu pravde nema. Tu se pravda naručuje novce. Koliko platiš mita, tako ćeš presudu dobiti. Ja sam pripadnik armije BiH. Tu je Mektić koji je član SDS-a i bio je pripadnik Vojske Republike Srpske. Mi smo danas u istom stroju. Upravo je ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić prije 4 dana putem Twittera pozvao građane na proteste kako bi izvršili demokratski vid pritiska za podnošenje ostavke Tegeltije i ostalih članova VSTS-a. Političko-kriminalne elite, strukture zajedno sa ovakvim pravosuđem, zajedno sa ovakvim VSTV-om, zajedno sa ovakvim tužilaštvom su se uvezale, napravile jednu hobotnicu i da je taj osnovni postulat ove države, pravda, vladavine zakona, urušen i doživio svoj sunovrat. Protestu su se pridružili članovi grupa Pravda za Davida Dragičevića i Dženana Memića.
Ovim iza začvorenih vrata poručujem da je vrijeme da odu. 3,5 godine ukazujem da su kriminalci, da su banditi, da su korumpirani, ali evo ja sam danas dobio obećanja od glavne državne tužiteljice da će biti otvorena istraga, hajde, ostalo mi da joj vjerujem, a građani morat ćemo se opet okupiti jer bit će ovdje još borbe. Biće ovo duga borba. A bili su prisutni i neki od političara. Kadija sudi jedni drugima, neće da sude i neće da tuže. Oni su zajedno. A mi ostavljeni na milost i nemilost. I zato sam danas ovdje. Došao sam ovdje da budem uz ljude koji samo traže bolje društvo, pravednije pravosuđe. Traže pravosuđe koje će štititi sve, a ne samo odabrane. Ovu zgradu ovdje kontroliše Milorad Dodik. I kontrolišu još neki ljudi iz nekih drugih, sa nekih drugih geografija. I to treba otvoreno reći, ja više na tu frustraciju ne mogu da pristanem. Borba duga, a rok koji su građani dali kratak. Ukoliko u roku od 7 dana Tegeltije i ostali sporni članovi VSTS-a ne podnesu ostavku, najavljuju nove proteste. Protesta ispred pravosudnih institucija komentarisao je i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Podsjetio je na svoj raniji stav da su sud BiH i VSTV nametnuti nasilje međunarodne zajednice. Istakao je i da je pravosuđe u zemlji zapalo u najveću krizu do sada. Proteste ne podržava jer su, kako kaže, plod manipulacije. Suda, tužilaštvo i Visokog sudskog tužilačkog savjeta nema ustav. I da je to strano tijelo pravnog i ustavnog sistema u BiH nametnuto i da je to, taj eksperiment nije uspio na bilo kom nivou. Dakle, ja podržavam ustavnost i zakonitost, a kada se to ostvaruje, onda se ostvaruje i prava građana. Što se tiče ovog konkretnog slučaja, evo da vam kažem da ne podržavam, zato što se manipuliše na taj način. Marko Panđa, akter afere navodnog podmićivanja Milana Tegeltije, privremeno je suspendovan kao inspektor SIPE do okončanja disciplinskog postupka. A dok su ispred zgrade državnih pravosudnih institucija, među kojima je i sjedište VSTV-a, čiji je Tegeltija predsjednik, trajali protesti. Unutar ove institucije vršio se izbor i imenovanje čelnika Sarajevskog kantonalnog suda, na kojem je jedini kandidat Vladimir Špoljarić dobio podršku. Žustra rasprava članova nastala je prilikom imenovanja Sabine Sarajlije za glavnu tužiteljicu tužilaštva kantona Sarajevo. Ispred zgrade je okupljanje i poruke protiv čelništva VSTV-a, a unutra do početka protesta izbor i imenovanje glavnih ljudi u Sarajevskom kantonalnom sudu i tužilaštvu. Vladimir Špoljarić nije imao protukandidata i dobio je podršku da bude na čelu kantonalnog suda u Sarajevu. Potom su Sabina Sarajlija Sead Kreštalica i Sanin Bogurinč, kandidati za glavnog tužioca Sarajevskog kantonalnog tužilaštva, počeli predstavljanje svojih programa rada, ali je ono prekinuto pauzom pred početak protesta. Nešto više od sat vremena poslije toga, nakon što su svi kandidati okončali predstavljanje, uslijedila je žustra rasprava. Naime, Ružica Jukić, potpredsjednica vijeća, se dotakla ranijih medijskih navoda da će Sarajlija biti izabrana i da je time, kako tvrdi, proces kontaminiran. Potom je sjednica zatvorena za javnost. Nakon toga rasprava nije okončana, naprotiv, Jukić se najviše zalagala da Bogunić bude izabran jer prema njenom dojmu ima gard za obavljanje ove značajne funkcije, a da je Sarajlija idealan kandidat za tužiteljicu državnog tužilaštva. U cijelu tu raspravu uključio se i Goran Nezirović, referirajući Jukić na njene ranije izjave o njemu, kazavši da ne zna da li je trećerazredni sudija, ali da članovi vijeća svojim postupcima, misleći na raspravu, pokazuju da su trećerazredni sastav vijeća. Jukić je do kraja isticala da se zna da će Sarajlija biti izabrana, što je i potvrđeno, te je Sarajlija nakon glasanja i imenovana. Zanimljivo izlaganje imao je Luka Dabić, jedini kandidat za čelnika Posavskog tužilaštva, i to u trci za četvrti mandat, koji na kraju i dobio. Naime, Dabić je s ponosom istakao da se ispred njegovog tužilaštva ne organizuju nikakvi protesti. Zanimljiva dešavanja u VSTV-u tek predstoje jer će sutra biti izabran čelnik tužilaštva u Tuzlanskom kantonu, a prihvaćeno je izuzeće Ružice Jukić u ovom izboru. Nakon što bude izabran glavni tužilac u Unsko-sanskom kantonu, članovi vijeća će raspravljati i o oštrom pismu delegacije Evropske unije, ambasade SAD-a i OSCE-a, koji su ukazali na probleme i manjkavosti u radu državnog regulatornog pravosudnog tijela, te zbog svih dešavanja zaprijetili uskraćivanjem financijske pomoći. U sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice održan je protest Srba, za koji je poručeno da uprkos svemu ostaju na Kosovu.
Povod je bila jučerašnja akcija kosovske policije. Srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić negirao je tvrdnju KFOR-a da su svi unaprijed bili obavješteni o akciji kosovskih specijalaca i izrazio bojazan za ono što će, kako je kazao, tek doći. Situacija na sjeveru Kosova danas je mirna, ali i dalje postoji napetost. U sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice održan je miran protest građana revoltiranih jučerašnjom akcijom specijalnih snaga kosovske policije, u kojoj je među 19 uhapšenih policajaca 11 Srba. Predsjednik Srpske liste Goran Rakić naveo je da okupljeni traže slobodu, zaštitu i pravdu, ali i poručio da trebaju ostati jedinstveni. Ali ja vas molim da ne nasjedate na njihove licemerne provokacije skuvane po receptima velike zapadne kuhinje. I želim da zapamtite ovo, da dok god nas ima na Kosovu i Metohiji, ono je srpsko i ostaće srpsko, ostaće naše. Izjave glasnogovornika KFOR-a da je Srbija bila obavještena o akciji jedinica kosovske policije neistina, kategoričan je srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić. Izrazio je bojazan za ono što će tek doći, te smatra da je konačni cilj Prištine hapšenje Željka Bojića, komandanta kosovske policije za sjever Kosova. A sve što imam da kažem to je da će Srbija sačuvati svoj narod, zaštititi ga i da neće sedeti skrštenih ruku. Šef ruske diplomatije tokom službene posjete Sloveniji naveo je da je jučerašnja akcija izvedena zbog popustljivosti Evropske unije i NATO-a i koristi koje imaju. Jučerašnji događaj je provokacija korisna onima koji žele stvoriti tampon zonu između Rusije i Balkana. Situacija na sjeveru Kosova danas je mirna, ali i dalje postoji izvjesna napetost, posebno nakon najava tužilaštva u Prištini da nisu uhapšeni svi osumnjičeni. Populizam, nacionalizam, rastuća desnica. Kakva je situacija u regiji? Koliko su današnji procesi slični onima iz 90-ih? Može li se Balkan odreći mitova? Gosti Husnija Kamberović, Šerbora Stoder, Milivoj Bešlin, Petar Todorov. Emisiju Odgovorite ljudima pogledajte odmah nakon Dnevnika 2. Posebni istražitelj Robert Miller objavio je da je istraga o uplitanju Rusije u američke predsjedničke izbore 2016. i službeno zatvorena. Njegov ured se zatvara, on se povlači i o slučaju više neće javno govoriti. Ponovio je da nije pronađeno dovoljno dokaza o uplitanju Rusije, te je objasnio zašto u izvještaju nema jasnog odgovora da li je Trump pometao istragu. Podizanje optužnice protiv predsjednika nije bilo opcija koju smo razmatrali, kazao je Miller i dodao da su slijedili dugogodišnju politiku Ministarstva pravosuđa da aktuelni predsjednik ne može biti optužen za kriminal. Francuska i Njemačka su imale suprotne stavove o tome ko treba biti novi predsjednik Evropske komisije poslije izbora za Evropski parlament koji su promijenili političku mapu Evrope. Nova, ključna imena u Evropskoj komisiji mogla bi se očekivati početkom juna. Pred početak vanrednog kasnosinoć završenog neformalnog samita Evropske unije u Briselu, predsjednik Francuske Emmanuel Macron praktično je isključio mogućnost da njemački konzervativni političar Manfred Weber zamijeni Jean-Claude Junckera na čelu Evropske komisije kojeg snažno podržava njemačka kancelarka Angela Merkel. Ipak, lideri Evropske unije su se dogovorili da pokušaju do juna usvojiti paket o imenovanjima na ključne pozicije u Evropskoj komisiji. Nismo razgovarali o konkretnim imenima, ja sam obavila bilateralni sastanak sa Emmanuelom Macronom i dobro je poznato da on ne podržava sistem glavnog kandidata, ali svi mi moramo prihvatiti situaciju onakva kakva jeste. Jasno je da je EEP najjača grupa u parlamentu, ali oni sami nemaju većinu. Svi će morati razmotriti svoju poziciju, ali važno je da svi sačuvamo našu mogućnost da djelujemo. Morat ćemo pronaći balans u četiri imenovanja. Ja želim da te nominacije imaju paritet, da bismo imali dva muškarca i dvije žene. Želim da imam ljude sa najboljim mogućim profilom i želim balans različitih senzibiliteta i političkih porodica, kao i geografski balans. Neformalni sastanak u Briselu bio je prva prilika da se razmotre političke posljedice izbora za Europski parlament, na kojima su stranke centra pretrpjele gubitke. Ovim izborima počeo je novi politički ciklus. Sljedeći predsjednik Europske komisije mora biti nominovan u ime 2/3 lidera Europske unije, ali i da ima podršku većine u Europskom parlamentu. 28 lidera Unije dalo je zadatak aktuelnom predsjedniku vijeća Donaldu Tusku da pronađe prihvatljivog kandidata do njihovog narednog sastanka 20. i 21. juna zajedno sa kandidatima za ostale tri najviše pozicije.
Crna mrlja koja se nedavno pojavila na rijeci Vrbas kod hidroelektrane Bočac uznemirila je građane Banja Luke. Stručnjaci tvrde da nema opasnosti jer se radi o prirodnom fenomenu. Kvalitet vode nije upitan, poručuju nadležni. Šesti dan za redom u neposrednoj blizini hidroelektrane Bočac rijeka Vrbas nema svoju prirodnu zelenu boju. Na površini pluta ogromna crna mrlja, dok javnost još uvijek nije upućena šta je uzrok ove pojave. Svjetlana Lolić, profesorica Prirodno-matematičkog fakulteta, pojašnjava da je ova boja vode normalna pojava uslijed cvjetanja algi, što su potvrdile i analize. Ja bih samo da skinem famu, ne radi se ni o kakvoj nafti, ni o kakvom ulju iz transformatora, šta je već spominjano u medijima boja. Ona boja na Bočcu je normalna pojava uslijed cvjetanja algi. Konkretno cvjeta vrsta peridinium koja nije neki producent toksičnih supstanci, pošto se priča o toksinima koji su dospjeli u vodu. Lolić ističe da je ova pojava zabilježena i u oktobru prošle godine. Građani su zbunjeni i zabrinuti, nisu upućeni da li bi trebalo da prokuhavaju vodu iz česme, te da li ima bojazni za zdravlje. Panika se širila i putem društvenih mreža. Nadležni uvjeravaju da nema mjesta za paniku, voda se redovno kontroliše i to u povećanom obimu. I svi analizirani parametri vode za piće odgovaraju odredbama pravilnika o zdravstvenoj ispravnosti vode namijenjene za ljudsku upotrebu. Evo, kao što sam i rekla, znači, potrošači nemaju nikakav razlog za neku brigu, odnosno mogu slobodno da koriste vodu iz banjalučkog vodovoda. Su mnogi šerovali te neprovjerene informacije koje su u stvari širile nemir među građanima. Voda se nesmetano može koristiti u slučaju bilo čega, ne daje Bože, naravno da će naša obaveza biti da obavijestimo javnost. Zbog nedavnih obilnih padavina došlo je do pucanja zaštitne mreže koja zadržava krupni otpad, a koji je ušao i u akumulaciju hidroelektrane Bočac. Procjenjuje se da se na ovoj lokaciji nalazi oko 10.000 kubika otpada. Zaštitna mreža nalazi se na granici entiteta Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Kako će se riješiti problem sa ovim otpadom, još uvijek nije poznato. U Sarajevu je promovisana knjiga Zatvaranje kruga, ishod rascijepa od 1971. do 1972. autorice Latinke Perović. Riječ je o knjizi koja je prvobitno objavljena 1991. godine u Sarajevu, ali zbog rata nije bila dostupna javnosti. Promoteri knjige naglašavaju da je od velikog historijskog značaja, te da se procese disolucije Jugoslavije ne mogu shvatiti bez nje. Ja sam veliki zagovornik da svako ostavi svoje sećanje, svoj trag o vremenu, istorija je uvek složena. Dobro je da o tome imamo podatke da bismo mogli da raspravljamo i da tražimo izlaz iz situacije u kojoj smo se sada našli. U okviru ovogodišnjeg izdanja History Festa u Bošnjačkom institutu Fondacije Adil Zulfikar Pašić u Sarajevu otvorena je izložba Jugoslavija 1989. Izložba kroz 24 panoa prezentuje teme i događaje koji su obilježili ovaj historijski period. Predstavljajući isječke iz sedmične i periodične štampe svih republika bivše Jugoslavije, izložba je otvorena sa ciljem upoznavanja šire javnosti o suštinskim događajima u politici i društvu kod nas i u Europi 1989. godine. Tako stvari da smo koristili iz štampe karikature, fotografije, citate, znači iz članaka u novinama, dakle i naravno citate iz knjiga koje su tretirale upravo taj period. Većina predstavljene građe je iz zbirke periodike Bibliotečkog fonda Bošnjačkog instituta i osim politike tematizira različite aspekte života u tadašnjem jugoslovenskom društvu. To je otprilike ono vrijeme koje je obilježilo dakle Jugoslaviju, od mitinga, od pada prvi put pada jugoslavenske vlade, dakle podnošenja ostavke Branka Mikulića na toj političkoj razini do ovih svakodnevnih događanja života u kulturi. Mi smo nastali prikazati kroz muziku, film, reklame i taj aspekt života Jugoslavije da bi upotpunio atmosferu i pokazao kako je život tada izgledao. Filmovi kao što su Kuduz ili Dom za vješanje, Posljednji samit nesvrstanih, Reklama za jugu, samo su neki od događaja predstavljenih u okviru postavke kojoj je čuveni hit EKV-a još samo par godina za nas, ujedno i simbolični podnaslov. Pregled dešavanja iz svijeta sporta donosi Lemana Rašić. U Dnevniku toliko. Hvala na pažnji i doviđenje.